Remembering Places je online platforma. Sa jedne strane mi okupljamo zanatlije, dizajnere, lokalne kreativne biznise, a sa druge strane okupljamo turiste koji su zainteresovani za lokalni dizajn i za lokalno stvaralaštvo. Svaki kreativni biznis, dizajner ili zanatlija može da se prijavi na našu platformu i mi mu kroz nju dajemo niz alata koje koristi kako bi imao interakciju sa svojim mušterijama, kako bi promovisao svoj biznis i kako bi pratio posetu svom profilu na našoj platformi. Mi se nismo još sreli sa sličnim rešenjem, tako da je to jedna naša prednost. Mi koristimo tehnološka dostignuća koja su dostupna na tržištu. Nama tehnologija u stvari služi kao dobra baza i podloga i sredstvo koji mi možemo taj lokalni ručni rad da što više i što šire promovišemo na nekom globalnom nivou. Najveći izazov jeste naravno nedostatak sredstava i resursa. Platforma ima osnovnu strukturu koja može da se razvija u više pravaca koji su veoma atraktivni i za to nam trebaju naravno podrška investitora i partnera koji bi nam pomogli da napravimo neke odlučnije i veće korake ka ostvarivanju naših ciljeva. Platforma je globalna i naš cilj je da na globalnom nivou promovišemo lokalne biznise. Naravno, najatraktivnija tržišta su nam zemlje gde je turizam jedna od vodećih industrijskih grana. Tamo je i veće tržište i mnogo je zainteresovanih strana. Mogu da istaknem Grčku, gde smo pronašli fenomenalne i radove i proizvode i talentovane ljude. Takođe, njihovo tržište je razvijeno zbog posećenosti te zemlje. Platformu u budućnosti vidim kao jednu globalnu referentnu tačku u kojoj će ljudi da se obraćaju kada negde putuju. Takođe je zamišljamo kao tehnološki veoma naprednu platformu sa jednim stabilnim i profitabilnim biznis modelom koja će imati za krajnji cilj pomoć lokalnim kreativnim zajednicama. Platforma može da se razvija i na lokalnom nivou u pojedinim zemljama, ali sve pod globalnim brendom Remembering Places. Ljudi u Srbiji su izuzetno motivisani da budu kreativni, da razmišljaju van ustaljenih okvira, takođe da proširuju znanja iz oblasti koja nisu direktno vezana za njihovu profesiju. Ono što je bitno u Srbiji i što je veoma pozitivno jeste jedna mala, ali veoma aktivna startup zajednica, tako da je moja preporuka za sve one koji imaju neku ideju da se obrate i toj zajednici i ona će im kroz razne programe mentorstva i podsticaje i predavanja pomoći da prevaziđu sve eventualne probleme koje mogu da imaju prilikom osnivanja sopstvenog biznisa i u toku dalje njihove realizacije.